Članovi gradskog veća usvojili su danas devetomesečni izveštaj o izvršenju budžeta grada Valjeva za period januar-septembar 2021. godine. Planirani prihodi i primanja i preneta neutrošena sredstva iz izvornog budžeta su 3,7 milijardi dinara, ostvareni su u iznosu od 2,7, odnosno 74,97% od planiranog iznosa. Tekući prihodi, porezi, takse i naknade iz budžeta realizovani su sa 73,69% u odnosu na plan. Treba da sačekati što se tiče realizacije, kraj godine, završni račun, pa ćemo na osnovu toga izvoditi određene analize što se tiče realizacije i prihode od rashodne strane. Takođe, sredstva rezerve, ona su tekuća i stalno budžetska rezerva, planiraju se realizuju u skladu sa članom 69 i 70 Zakona o budžetskom sistemu. Gradsko veće usvojilo je predlog odluke o izradi plana generalne regulacije centar. Izrada plana odnosi se na celokupni obuhvat plana generalne regulacije za potrebe detaljne razrade zaštićenog područja Stari Čaršije Tešnjar. Izradit će se elaborat, studija zaštite uslova i čuvanja i mere zaštite prostorno-kulturne istorijske celine. Razlozi izrade plana su dugoročno rešavanje aerozagađenja i generalno poboljšanje kvaliteta životne sredine kroz uvođenje mera zaštite. Poboljšanje nivoa infrastrukturne opremljenosti i usklađivanje planskih rešenja za potrebe izgradnje infrastrukturnih mreža predviđenih novom tehničkom dokumentacijom. Provera postojećih kapaciteta izgradnje i podizanje nivoa standarda stanovanja i poslovanja. Sagledavanje održivosti saobraćajnih površina i površina za parkiranje u centralnoj zoni grada Valjeva. Preispitivanje lokacija za javne namene i stvaranje uslova za održivo, racionalno i odgovorno upravljanje zemljištem. Detaljna razrada zaštićenog područja Stare Čaršije Tešnjar. Preispitivanje pravila uređenja i građenja, odnosno urbanističkih parametara izgradnje. Usklađivanje planskih rešenja sa uslovima i razvojnim planovima organa, organizacije i imalaca javnih ovlašćenja. Stvaranje planskog osnova za izdavanje građevinskih dozvola, odnosno lokacijskih uslova i uslova nadležnih institucija. Definisanje urbanističkih parametara za područja koja su planom predviđena za urbanističko-arhitektonsku razradu urbanističkim projektima i usklađivanje sa zakonima, podzakonskim aktima i važećim planskim dokumentima višeg reda koji su osnov ili su od značaja za donošenje i primjenu plana. Izrada plana biće poverena Odeljenju za urbanizam i infrastrukturu gradske uprave.